Šta je to tesavuf? Cilj tesavufa je praktikovanje vjere i predstavljanje vjere u stanju posebne razdraganosti i radosti. Njegovo najveće bogatstvo jeste postizanje Allahove ljubavi. Allah uzvišeni je odabrao vjeru Islam za cijelo čovječanstvo i poslao ju je ljudima preko svog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Vjera Islam je upotpunjena Božijom objavom Kur'anom i sunnetom Božijeg poslanika Muhammeda alejhi selam. Ko traga za nekom drugom vjerom ili pravcem, nećemo biti prihvaćen od strane Allaha dželešanuhu i na ahiretu bit će izgubljen. U svijetu Islama prisutni su mnogi pravci koji predstavljaju neku vrstu njegove punine i savršenosti, a jedan takav pravac je i tesavuf. Šta je tesavuf? Kakav je to pravac? Čemu se to pozivaju ljudi? Zašto se susrećemo sa njegovim različitim nazivima? Da li je tesavuf neka nova vjera ili se pak radi o nekoj vrsti sujevjerja? U postavljanju ovakvih pitanja kao i davanju odgovora na njih i mi uzimamo učešća. Ono što je najvažnije znati i od čega trebamo krenuti jeste to da bilo kakav pravac, model mišljenja ili ideja koja prelazi okvire vjere neće biti prihvaćena od strane Allaha dželešanu. Putnici koji na svom putu ne pronađu poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem neće moći pronaći ni Allaha dželešanuhu, pa ni dospjeti do njegove milosti. Svaki način života, svaka aktivnost i djelovanje čovjeka koje nije propraćeno njegovim lijepim moralnim postupcima i ponašanjem i u kojem je izostavljeno Allahovo dželešanuhu zadovoljstvo, ne može donijeti čovjeku sreću na budućem svijetu i izmamiti osmijehe na njegovom licu. Prava, čista vjera je upotpunjena i bez nedostatka objavljena ljudima. Ono što je nakon toga ostalo čovječanstvu jesu mučtehidi, muršidi, muđahidi, čija je prioritetna zadaća rasprostrijeti i raširiti Allahovu vjeru, ispravno je poimajući, istinski je doživljavajući i prakticirajući. U takvom stanju poimanja i doživljavanja vjere uložen je ogroman trud i napor i dat veliki doprinos od strane fakiha u oblasti fikha, mufesira, u oblasti tefsira, muhadisa, u oblasti hadisa, kao i od strane mnogih drugih islamskih učenjaka na poljima različitih islamskih znanosti u produbljivanju, buđenju i oživljavanju vjere. Velikani tesavufa su u centru svog interesovanja i učenja stavili srce. Uputiti se srcu, naukovanju i znanju koje se za srce veže, bio je osnovni zadatak. Iskreni vjernik mora svojim srcem biti prisutan u svakom svom poslu, postupku i aktivnostima. Imajući u vidu značaj srca i njegovu ulogu kod čovjeka, časni poslanik Muhammed a.s. je rekao: u čovjekovu tijelu postoji jedan organ, ako je zdrav, zdravo je i cijelo tijelo, a ako se pokvari, pokvari se čitavo tijelo, a to je srce. Hadis bilježi Buhari, Muslim i Ibn Mađe. Allah dželešanuhu u 28. ajetu sure Rad kaže: oni koji vjeruju i čija se srca kad se Allah spomeni smiruju, a srca se doista kad se Allah spomeni smiruju. Ovladavši u dovoljnoj mjeri islamskim znanostima i zadobivši pravo istinsko znanje, velikani tesavufa su se trudili da ga uskladi sa svojim djelima, da se zaogrnu potpunom iskrenošću te zadobiju ljubav Božiju. Osim vjerskog naukovanja, prije svega, veliku važnost su pridavali odgoju čovjeka, njegovom duhovnom i moralnom usavršavanju. Na tom putu odgoja, duhovnog i moralnog usavršavanja, veoma važnu ulogu igra zikr. Zikr je bio prisutan u svakom segmentu njihovog života. Istinski i iskreno doživljavajući i praktikujući vjeru, kjamili muršidi, potpuni učitelji, su je i mogli u najljepšem svjetlu izložiti i ponuditi ljudima.